بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Allahu nasta'inuhu nastaghfiruhu nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu ta'ala fa huwal muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Mi smo u našem prošlom predavanju počeli govoriti, znači o poglavlju men džehede šej min el esmai was sifat. Onaj ko porekne nešto od Allahovih lijepih imena ili njegovih svojstava. I došli smo do riječi Ibn Abbasa, odnosno kaže autor Urawa Abdul Razak an Ma'marin an Ibn Tawus an Abihi an Ibn Abbasin anahu ra'a rajulan intafada lemma samia hadithan an Nabi sallallahu alaihi wa sallam fi sifat istinkaran li hada faqale ma faraku haula يَجِدُونَ رِقَّةً عِنْدَ مُحْكَمِهِ وَيَحْلَكُونَ عِنْدَ مُتَشَابِهِ. Bilježi Abdul Razak od Ma'mara, od Ibn Tawusa, od njegovog oca Tawusa ibn Kaysana, od Ibn Abbasa, da je čovjek čuo hadis poslanika sallallahu alaihi wasallame, pa se sam stresao ovako. Stresao se kada je čuo hadis. A hadis govori o sifatima, o Allahovim azzawajalla svojstvima. Pa rekao Ibn Abbas, želeći time da osudi taj hadis, da ga porekne. Jer imate ljude koji se jednostavno ne vjeruju u hadise poslanika, sallallahu alaihi sallam, kada su pitanju sifati ili ne mogu ih pojmiti. Pa kaže Ibn Abbas, kaže, čega se ovi plaše, šta im je? Kada dođu do jasnih argumenata, kaže, oni pokazuju bogobojaznost, a bivaju uništeni kod nejasnih. A bivaju uništeni kod nejasni, jer ih poriču i ne prihvataju. Imate ljude koji ne poriču određene, koji poriču određene hadise poslanika ili ih tumače metaforički i slično tome. A, kao kada je rečeno jednom Mu'tezili, međlis ilma obaviju meleki svojim krilima. Pa je uzeo, natopio pune cipele mastila i hodao oko ljudi koji su sjedli u međlisu i kaže melekima dobro natopim krila da im obavim krila. I smijavanje, znači on ne vjeruju ta hadisi poslanika sa osam koji su došli, znači o stvarima gajba ili stvarima, znači koji se tiču Allaha azzawajalla svojstava, treba prihvatiti onako kako su došli, jer tu nema čovjek udjela, znači svojim razumom. Ovdje se kaže od Abdul Razaka, ili Abdul Razak bilježi u svome, šta? Musannefu. U svome musannefu. Iako ti nagime zabrana još uvijek vrijedi. Znači zabrana nije prošla. Hoćemo da čujemo i drugi, jel u redu? U svome šta? U Sannefu, ima knjigu koja se zove šta mu Sannef, štampana u 11 tomova. Velika knjiga, znači njegova, u njoj su brojne predaje. Knjiga mu Sannef Abdul Razaka i Ibn Abi Šejbe su dvije, znači vrijedne knjige. Nepojmljivo znači da čovjek se može baviti hadisom, a da nema te dvije knjige u svojoj znači biblioteci. Abdul Razak, on je Sanani, poznati mu hadis u dole je učio Sana'ani, to je u Sana'a, to je u današnji Jemen, to je bio centar ilma i znanja u prvim stoljećima. Najviše je prenosio od Mamara ibn Rašida, koji je prenosio od Zuhrija. A od njega prenose brojni. Od njega prenose znači brojni. Mamer ibn Rašid, on je Ebu Urva ibn Ebi Amr el-Ezdi, el-Harrani, thumma el-Jemani. On je rođen 95. hidžreske godine, umro je 153. Čuo je od Katade, slušao je znanje i nauku kada je imao 14 godina. Sa 14 godina je dolazio u halku i slušao je znanje. Rahimehullahu ta'ala. Poznati učenjak, prenosi od imama Zuhrija. Podnosi od imama Muhammeda ibn Šihabe Zuhrija. Muhammed ibn Šihabe Zuhri je bio medresa hadisa, sama za sebe. On je bio za sebe škola hadisa. Malo je ko dostigao
njegov stepen u generaciji poznih tabijina. Rahimahullahu ta'ala. Kada je došao Ma'mer ibn Rashidu u Jemen da dole stječe nauku i da govori ljudima ujedno, ostao jedno vrijeme pa se htio vratiti u Basru, u svoje mjesto s koga je došao. Pa su kazali, kažu, zavežite ga, ne dajte mu da ide, svežite ga. Pa su ga svezali. Oženili ga i ostao u Jemenu. Nije otišao nikuda više iz Jemena. A ovi su znali kako će mu noge polomiti. Pa su ga oženili, pa je ostao u Jemenu. On prenosi, znači od njega ko prenosi? Abdurrezak. A od Abdurrezaka spremio, imam Ahmed je učio kod Abdurrezaka. Imam Ahmed je dolazio i sjedio kod nogu, ispod nogu ovako Abdurrezaka. Pa mu kaže Abdurrezak, nikako, kaže, dođi vamo gore sjedni, ti ne možeš sjediti dole. Ne, kaže, samo pod noge. Kaže, kad se uči, onda se uči pod nogama. A ne možeš se učiti nikako, na nekakvoj visini. Pa je učio od njega Imam Ahmed, rahimahullahu. Od Ibn Tavusa, to je sin Tavusov. Tavus je u arabskom jeziku šta? Paun. Paun je Tavus. Jer oni imaju ovaj, poznato je da određene, je li tako? Kao što je Fehd ime. Fehd zde, šta? Puma, je li tako? Pa i određene životinje nose ljudi šta? Njihova imena, je li tako? Abdullah ibn Taus kaže Ma'mer za njega da je bio jedan od najučenijih u svoje vrijeme kada je u pitanju arapski jezik. Kaže Ibn Ujejne da je umro 132. hidžreske godine. Prenosio svoga oca Tausa, Taus ibn Kejsan, el-Dženedi, poznati imam i učenjak ummeta. Bio je enciklopedija tefsira. Bio je enciklopedija. Zašto mi sad govorimo o Tausu ibn Kejsanu? Ko će mi kazati? Osim Nagima. Zašto govorim ja sad ovdje o Tausu ibn Kejsanu? Ko će mi kazati? Ja sam prije prijetio vama, ali nisam smio ništa uraditi. A sad smijem, sad imam Amidžu sa sobom. I ovaj. Sad smijem, tako da ili odgovor ili problemi. Zašto ja sada govorim o Tausu ibn Kejsanu? Molim, zato što je šta? Lijepo, tema. Fino. Braćo, ja sam spomenuo predaju. Rekao sam i kaže autor, bilježi Abdurrezak od Ma'mera ibn Rashida, od Abdullaha ibn Tausa, od njegovog oca, Tausa ibn Kejsana, od Ibn Abbasa. Lanac smo spomenuli prenosilaca. I sada govorili smo prvo o Abdurrezaku, koji je bio, šta je bio. Pa smo spomenuli njegovog učitelja Ma'mera. Pa smo spomenuli njegovog učitelja Abdullaha ibn Tavusa, koji je bio u čemu učen posebno? U arapskom jeziku. Pa sada došlo do njegovog babe, stara mu majka. Je li to toliko zapetljano? Spomenuli smo, znači, lanac prenosilaca i sada idemo od ravije do ravije. O svakom kažemo nešto, nećemo se širiti. Samo kažemo o svakom šta, par rečenica da znamo ko je, kad kažeš ti Ma'mer, kakav Ma'mer, što, ko je Ma'mer? E, Ma'mer je bio taj, ta živio, tu živio u Jemenu, poučavao ljude, htio otići iz Jemena, pa su ga tu oženili, pa nije mogao otići, pa ostao tu, umro je 153. hidžreske godine, rođen je 95. Znači, kažemo nešto da znamo te ljude, iako nije cilj da govorimo čemu o biografiji ravija. Ali je običaj uleme kada daju komentar na knjigu, pa se spomene, na primjer, Ibn Ujejne, e, kaže se, Sufjan Ibn Ujejne bio, imam ta, slušao toga, prenosi taj od njega. Znači da se kaže nešto o tome, da znamo, imamo predstavu šta o kome se radi. Pa mi sad govorimo o Tausu Ibn Kejsanu, zato što je jedan u lancu prenosilaca, rivajeta Ibn Abbasa, a autor ga je spomenuo, Muhammed Ibn Abdul Wahab ga je spomenuo u metnu svoje knjige. Pa mi moramo govoriti, znači, o njemu, da ne bismo, znači, preskakali nešto od metna ili od teksta knjige Kitabu Teohid, nego želimo da to sve pojasnimo, pa dođemo ponekad i do imena ljudi. Jel smo to radili više puta? Pa gotovo u svakom predavanju da spomenemo nekoga ili često spomenemo nekoga o kome nismo pričali, pa spomenemo nešto kratko o njegovoj biografiji. Stoga, znači, govorimo o Tausu ibn Kejsanu. Dobro. Nemojte stiditi, kažete slobodno. Dakle, on je bio enciklopedija tefsira. Posebno je, znači, bio poznat Tavus, jeli, u tefsiru. Imam el-Mizzi, Ebul Hadžađ el-Mizzi, koji umro 842. hidžreske godine, ima dijelo koje se zove Tehzibul Kemal. Ovo dijelo, Tehzibul Kemal, je štampano u 35 tomova. To je jedno predivno dijelo. Sve govori o ravijama. U tom se dijelu navodi jedna priča. Da je došao Muhammed ibn Šihab ez-Zuhri, ovaj za koga kažemo da je bio šta?
medresa hadisa. Da je došao kod Abdul Melika ibn Marwana. Abdul Melik ibn Marwan je bio halifa muslimana. Pa mu je rekao, kaže, odakle si došao? Kaže, došao sam iz Mekke. Kaže, koga si ostavio iza sebe da predvodi muslimane? Ko je sad u Mekki predvodnik muslimana? Kaže, Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah je, braćo, bio predvodnik muslimana u Mekki. Kaže za njega še, pazite kakav je on bio. Ata ibn Abi Rabah je bio crnac čovjek. A crni ljudi su tim podnebljima imali veći stepen ili manji? Manji. On je bio e'war. Imao je, bio je, na jedno oko nije vidio. Nije vidio na jedno oko. Bio je eftas. Imao je eftas u arapskom, je čovjek koji ima nos ravan sa licem. Nema nikako nosa. Bio je ešel. Jedna strana tijela mu bila paralizirana. Nikako se nije mogla pomjerati. Bio je arađ. Na onu nogu na koju je mogao ići, na to je šepao. Potom je oslijepio. Zamislite ovoga roba. Možete ga zamisliti. Kakav je to izgled insan? Kad dođu djeca halife, sjede ispred njega ko balavci mali, ko djeca. Nijedan progovorit ne smije. Djeca halife dođu i sjede ispred njega uče. Dolaze su djeca halife i dođu, kaže, ne smije niko ništa progovoriti. Dođu, saslušaju predavanje i izgube se iđuna. A djeca, vi znate što je djeca halife? Ovdje dijete, ako mu babo ima firmu, ne može sa njim pričati više. A djeca halife ništa ne pričaju. Imam Zehebi, kad je govorio za njega u svome dijelu, Sijeru Alaminu Bela, kaže, el imam, muftil haram, kaže, imam, muftija harama, šejhul islam. Pogledajte pteta. A kakav je bio? Kad ga pogledaš, da se više liči nego na tog insana koji bi toj fori trogu. Nema to veze. To je izgled taj dunjalučki, jesi ti visok, nizak, ovakav, imaš ruku, nemaš ruku, imaš uho, nemaš ruku, to nikakve veze nema. Kod Allaha za uđel se to ne mjeri. Pa je upitao ko? Abdul Melik ibn Marwan, koga? Mohameda ibn Šihaba i Zuhrija. Koga si ostavio u Mekki za sebe? Kaže, ostavio sam, kaže, Ata ibn Abi Rabah. Pazite drugo pitanje. Kaže, dobro, kaže, Ata ibn Abi Rabah. Je li on, kaže, od Arapa ili on od robova koji su oslobođeni? Mevali. Mevali, ta riječ u arapskom jeziku može imati puno značenja. Ovdje bi mogli biti robovi zato što ćemo doći nakon ovoga, ćemo doći nešto što nam na to ukazuje. Kaže, je li on od Arapa, od slobodnih ljudi ili od robova koji su oslobođeni? Kaže, od robova koji su oslobođeni. Pa dobro, kaže, kako mogu robovi predvoditi slobodne ljude? Je li tako? To uvijek, kada dođete, znači, u robovi i slobodne ljudi, braćo, to vam je ovako u društvu. Kao da dođete u jedno društvo, sve su doktori, obrazovani ljudi, sve visoko obrazovani, kvalifikovani, i dođe sada čovjek, ne znam, sa osmoljetkom i kaže, sjednite tamo i slušajte svi. I oni sjede i slušaju. To vam je tako nekako poređeno. To je nepojmljivo. Kaže, pa dobro, kako je on mogao predvoditi? Čime je on ugledan među njima tako? Kaže, bidijane or rivaje. Kaže, sa svojom vjerom i svojim rivajetima, odnosno hadisima koje prenosi. Pa mu kaže onaj koji ima vjeru i koji ima rivajet, koji ima pri sebi ilm, kaže, on i treba da predvodi ljude. Kaže, dobro, ko predvodi učenjake u Jemenu? Ovo je sve, znači, predaje koje je zabilježio ko? Ili koju spominje ne bilježenje, ono ne prenosi lance prenosilaca, Ebul Hađer al-Mizi, jer on je relativno kasnije učenjaka, ali spominje, znači, tu priču u svome djelu Tehzibul Kemal. Kaže, a koga si ostavio u Jemenu? Kaže, ostavio sam Tavusa ibn Kejsana, ovoga našeg, što ga mi imamo ovdje u lancu prenosilaca, jer on je otac čiji? Abdullah ibn Kejsana, od koga prenosi Mamar. Kaže, koga se ostaje u Jemenu? Kaže, ostaje sam Tavusa ibn Kejsana. Kaže, je li od Arapa ili od ovih oslobođenih robova? Ili od štićenika njihovi? Ili se pripisao njima? Uglavnom, nije na stepenu tog plemena. On je za deređe ispod njih. Po tim kriterijima koji su vladali. Kaže mu ovaj, ne, kaže, on je od Mevali, od oslobođenih tih robova. Kaže mu, a čime ih je, kaže, čime on, kaže, uspio da dođe na takvo mjesto? Kaže, sa vjerom i sa rivajetom, sa hadisima i predajama koje prenosi. Pa mu kaže, tako i treba. Kaže, a koga si ostavio u Egiptu? Šta je sad u Egiptu? Kaže, ostavio sam u Egiptu Jezida ibn Abi Habiba. Jezid ibn Abi Habib je isto tako kod obzirati knjigu zbirku hadisa, ne možete otvoriti lanac prenosilaca da ne možete naći u njoj Jezida ibn Abi Habiba. Kaže, šta je on? Arap ili je ovaj? Kaže, drugi, oslobođeni.
Dobro, kada koga se ostavi u Šamu, kaže Mekhula. Je li Arab ili od Mevali? Kaže od Mevali. Kaže, od Mevali je u Šamu, jeste, kaže, oslobodila ga je žena od Huzeila. Ona ga je oslobodila. Čega? Robsta. Pa ukazuje da su ovi ljudi robovi. Jer, kažemo, riječ Mevali u arapskom jeziku može imati više značenja. Ponekad može biti, kažemo, Nafija Meula ibn Omar. Nafija koji je Meula oslobodio, bio rob ibn Omara, pa ga ibn Omara oslobodio. I ovaj ostao pored njega, kaže, i ti si mene oslobodio, aj da li živjeti s tobom, pored tebe, neću da idem dalje od tebe, jer si bio prema meni dobar i bio si mi, jeli, kao otac i ja ne želim da se odavljam, našto pored ibn Omara živjeti, to je ovaj čast za svakoga ko razumima. Pa je ostao, znači, pored njega. Kaže, oslobodila ga je žena, kaže, od Huzeila, pa ukazuje da su bili ovi ljudi šta? Robovi oslobođeni, ali su ljude, u cijelom islamskom svijetu je bila po jedna ta ličnost koja je predvodila ljude. Što ukazuje, znači, da znanje nije vezano za ljude. Moraš biti ugledan, moraš biti potomak nekoga, ne moraš biti potomak nikoga. Naučiš znanje i naučiš nauku i nakon toga cijenjen si kod Allaha te barek odala i cijenjen si kod njegovih stvorenja. Kaže dalje, dobro, koga si, kaže, ostavio na džeziri? U džeziri, kaže, ne mora ime hrana. Je li on od Arapa ili od, kaže, od ovih štićenika? Kaže, od štićenika, od robova. Kaže, koga se ostavio u Horasanu? Kaže, ostavio sam Eldahaka ibn Muzahima. Eldahak ibn Muzahima mi je muhaddis, ovaj mufessir, poznati. Pogledajte tamo, čitate tefsir, ako čitate ono kad je tamo. I da, kaže Dahak, kaže Dahak. Kaže, tome Dahak ibn Muzahim. Jel, Horasani, on je, znači, ovaj, on je u tom mjestu, jeli, ostao kao nastavnik. Kaže, jel od Arapa ili od robova? Kaže, od robova. Dobro, kaže, koga se ostavio u Basri? Kaže, ostavio sam Hasana. Hasana ibn Ebil Hasana. Koga? El Basrija. Hasan se zove Hasan ibn Ebil Hasan El Basri. Kaže, jel ono štićenika od Arapa? Robova? Kaže, od robova. Kaže, od robova. Kaže mu ovaj halifa, Abdul Melik ibn Marwan, kaže, teško ti se zuhri. Kaže mu, teško ti se. Kaže, koga si, kaže, ostavio, kaže, u Kufi. Kaže, ostavio sam Ibrahima Enehaija. Kaže, je li on od robova ili od Arapa? Kaže, od Arapa. Kaže, alhamdulillah, kaže, spasio sam. Izbavio sam, kaže. Nisu, kaže, sve robovi da vode ljude, ima, kaže, i Arapa. Teško mu to, nije o njemu krivo. Ali hoće kazati, gdje su drugi ljudi dok ovaj, ili gdje su Arapi dok drugi ljudi dolaze, znači, i slobodni dok drugi dolaze, robovi da ih predvode i da budu, znači, njihovi predvodnici. Pa je rekao Zuhri, kaže, vladaru pravovjerni, kaže, ovo je znanje. Koga nauči, kaže, on će predvoditi, biti na čelu ljudi. A kaže, koga zapostavi, on će biti u propašti. To je jednostavna formula. Hoćeš ući svoju vjeru, uzvišen je Allah, zato te olakša tvoj život i na dunjaluku i na ahiretu. A nećeš ući svoju vjeru, hoćeš se zanemariti, Allah, imaćeš tegoban život i na dunjaluku i na ahiretu. Taman živio u zlatu i u srebru se prevrtao i živjet ćeš u mukama i u nedaćama, neće ti koristi, jer i metak nikoga nije sretnim učinio, nego uči sretnim prvo njegova vjera. Pa onda, nakon toga, ako ima i metak sa vjerom, može mu povećati njegovu sreću. U protivnom, bez vjere, neće ništa imati. Pa pogledajte ove ljude kako su predvodili, znači, dunjaluk, kako su bili predvodnici, znači, u poznatim oblastima u tadašnjem islamskom svijetu, a u stvari bili su svi ljudi koji su bili u ljudskim tim kriterijima mjereno, bili su ljudi manjeg staleža. Ibn Abbas smo govorili puno, nećemo ništa govoriti, znači on je tarđuman u Kur'an, on je, znači, među ashabima posebno izražen po tefsiru i to je velik dove poslanika, sa osvijem da ga uzvišeni Allah pouči, vjeri da ga pouči tumačenju Kur'ana. Od njega prenosi Mujahid, prenosi Sa'id, Ibn Džubeirija, Tavim ibn Rabah, Taus i drugi učenjaci prenose, jeli, od njega od Selefa. Kaže ovdje Ibn Abbas, šta je ovim ljudima kada čuju jasne stvari? Oni vjeruju u jasne hadise, ali kad čuje nešto što mu nije jasno ili manje jasno, kaže, biva povodom toga ili na osnovu toga biva upropašten. Pa nema onaj iman vađib koji mora imati mu'min, znači, pri sebi. I zato ponekad dođe da poreknu nešto iz knjige svojim razumom. Ne može, braćo, čovjek staviti svoj razum da sudi Allahovima za ođele riječima. Nikako. Ti razum možeš uzeti samo da razumiješ Allahove riječi. I razum ti služi da ih prihvatiš, da se pokoriš. A nikako, znači, da sudiš
nečemu, znači svojim razumom. Jer se ukusi i razum ljudi razlikuju i nakon toga svako bi imao svoje pravilo, svako bi imao na kraju svoju vjeru ili svoj način razumijevanja vjere, što bi bez sumnje bilo pogrešno. Pa mnogi ljudi mogu s ove strane ući u značenje ajeta efetu minu ne bi babil kitab o tekfuru ne bi babil. Zar jedan dio knjige vjerujete, a drugi poričete? Pa uneš jedno povjeruješ, a drugo poričeš. Uzvišeni Allah tebarek ve teala kaže u svojoj knjizi, govoreći o jasnim i o nejasnim ajetima, kaže huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigal fitnati wa ibtigal ta'wil. Kaže on je taj koji je objavio tebi knjigu, u njoj ima jasnih ajeta i oni su većina, oni su matica knjige, a ima drugih koji su nejasni. Ima drugih koji su nejasni. Pa oni čija su srca zastranila, oni slijede nejasne ajete u čežnji za smutnjom i svojim tumačenjima takvim. Imaš jasan ajet, imaš nejasan. I on poseže za kojim? Za nejasnim, a ostavljaš nešto što je šta? Jasno. Želeći tako smutnju izazvati i znači nekakvo vlastito tumačenje proturiti. وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِنَّ اللَّهُ. A značenje tih nejasnih ajeta ne zna nego Allah. وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِنَّ اللَّهُ. Dobro, uzvišen je Allah, samo znači tumačenje. Šta je na nama? Kaže dalje uzvišen je Allah. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَكُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلُّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. A oni koji su u svome znanju jaki, koji su znanost upućeni, oni kažu vjerujemo u sve te ajete, sve to od našeg gospodara za uđen. Tamam i ako mi šta? Ne shvatili određene stvari. Zar nisu ashabi čitali o kullul fi felekin jespehun i sve u kosmosu plovi? Jesu čitali to? Pa jesu. Koji ime što čitamo? Jesu znali ono što mi znamo? Pa nisu ništa znali od toga. Od tih naučenja, otkrića, kako odlazi, kako dolazi, kako možeš provjeriti, kako možeš vidjeti. Ništa nisu znali o tome. To kod njih nije bio nikakav problem. Da kažu, kako? Allah poslije, objasnim kako plovi i završeno. Mi to ne možemo dokučiti, ne znamo, ali je tako i povjeruje čovjek u ono što je uzvišen je Allah, tebarak je o teala, jeli, rekao. A samo razumom obdareni shvataju. Samo će razumom obdareni, jeli, shvatiti. Ovdje je Ibn Abbas osudio njihov stav, njihov odnos prema nečemu što nije dovoljno jasno. Pa čovjek ili uzme nejasne ajete pa da ih on razumijeva, pa ih razumije pogrešno, ili da ih porekne, što jedno i drugo neispravno. Nego treba povjerovati u njih onako kako su došli, taman ne znao šta, njihovo, ne znao njihovo značenje. Ili, kao što rade šije, rafidije, ili njima slični, mu'tezile, haridžije, oni okrenu značenje ajeta u svoj bidat, u svoj mezheb. Da podupru Allahovim riječima batil. To je nemoguće. Jer da u Kur'anu ima nešto što je... Pa tako iziđu sa znači, upute. Zašto nisu razumjeli? Zato što, braćo, nisu stjecali nauku tamo gdje se stječe nauka. Nauka se ne stječe na filozofskim univerzitetima i kod filozofa. I kod ljudi koji su otišli u jednu ili ovu ili onu krajnost ili sekta ova ili sekta ona. Zna se gdje se nauka uzima i ko je ulema umeta. I od koga se nauka uzima. I odatle ko se za tog izvora pije, on ne mora ići nakon toga više, ne mora ništa filtrirati. Došao se na čist izvor i piješ. Ali ti ideš na mutan izvor, ima nešto korisno, a ima dosta toga štetno i piješ i ne znaš kakav ćeš izići iz te jeli, avanture. Niti znaju kako će se pomiriti tekstovi. I bilo koji tekst koji dođe, znači, to smo spominjali prošlo podavljaju, je li tako? Oni kažu, ne možemo svojstvo to i to prihvatiti, zato što je to ponašanje čovjeka. Ali kad kažeš, kad dođeš do određenih svojstava, kažu, Allah mora imati to svojstvo. Jer ne može biti gospodar koji nema znanja i slično tome. Kao što je hadis džarije, one sluškinje. Svi su čuli za taj hadis. Kad je došla sluškinja, kod ashaba koji se zove Muavija, imao je sluškinju koja je čuvala ovce. Pa je jednu ovcu upojao vuk i on je šamari udario. I sad mu teško palo to što je uradio. Pa je doveo tu, došao kod poslanika, sa osanem, kaže, Allaho poslanić, kaže, ja sam tako i tako uradio, kaže, ja bi oslobodio. Kaže, dovedi je prvo meni. Pa je doveo, kaže joj, kaže, pita je poslanik, sa osanem, gdje je Allah?
kaže fisema, kaže na nebesima. A kaže, ko sam ja? Kaže, Rasulullah, ti se Allahov poslanik. Kaže, i'tiqha fa innaha mu'mine. Kaže, oslobodi ona je vjernica. Ovi kažu, vidite ovaj, pogledajte sad razumijevanje. Kažu, to je ashab doveo ovu sluškinju. Ona jadnica ne zna, behut, ne zna ništa. Pa je poslanik samo pita, upitao je, i ona dala odgovor. Poslanik samo ne može ući sa tako nepismenim insanom i tako prostim insanom, da ne kažemo tako sirovim razumom. Ne može ući sa njom ni u kakve rasprave. Ko sam ja poslanik? Kaže, oslobodi. Kaže, to je, kaže, bila sluškinja, djevojčica, kaže, neobrazovana, ne zna ništa, pa je poslanik sa osam. E tako je poslanik sa poslanik, znači da se igra sa ljudima. Prvo poslanik sa osam pita pitanje koje je šta? Pogrešno. Gdje je Allah? Kako špit gdje je Allah? Na svakom mjestu. Da ne smije, došao ovdje čovjek posle džume, kaže, ja sam, kaže, ovaj, gore. Kaže, ja sam gore, klanja džumu ovdje. Kaže, ja sam dole. Ma nema veze, kaže, ti si dole, ja sam iza tebe, a kaže, Allah iza svi u nas. Ne, ne, kaže. Ne smiješ tako reći. Smiješ reći, Allah, Allah nije za, Allah je na svakom mjestu. Allah je na svakom. Poslanik sam pita nju, kaže, gdje je? Pita je prvo pitanje koje je šta? Pogrešno. On kaže, ti ne smiješ pitati gdje je Allah. Pa kako je poslanik sam pitao pogrešno pitanje? Gdje je Allah? Nije imao ništa drugo da je pitao, kaže, reci la ilaha illa Muhammedu Rasulullah i oslobodi je. Nego, pita je pogrešno pitanje. U redu. Hajde. Progledat ćemo kroz prste, pogrešno pitanje. A nakon toga on joj potvrđuje i odobrava pogrešan odgovor. U tome je problem još veći, je li tako? Ona kaže na nebu. Kaže, ko sam ja poslanik, kaže, oslobodio ona vjernica. Pitao je pogrešno pitanje i odobrio je pogrešan šta? Odgovor. Ja, rob, tako nešto poslaniku samo pripisivati? Valah, je bolje da šutiš da ne spominješ taj hadis. Da kažeš, taj hadis kod mene mutešabi, od nejasnih hadisa, bit ćeš mirniji, je li tako? Nego da poslaniku sam se pripisuješ tako gnusne stvari. Da je poslanik sam odobravao, jel? Ali to je problem kada čovjek, imamo, braću, hadis, imamo argument, i onda čovjek dođe svojim razumom i on tanca po tom argumentu. I on ga prebira, živ bio. Islam nije počeo ni od mene, ni od tebe. Islam je počeo ima 1600 godina. Na nama nije ništa drugo, nego samo da nastavimo da slijedimo. Ne možemo mi u islamu ništa novo izmišljati, niti imamo pravo. Islam je prije nas bio, samo nastavi dalje. U dunjalučkim stvarima gdje ima nekakav napredak, slijedi se ta nekakva rutina, je li tako? U gradnji ome, neka se malo nešto doda, ali je to na jedan kalup. Kako onda u vjeri gdje nema nikakvih promjena? Pa čovjek sebi ne smije dozvoliti, znači, ovaj, da svojim ovaj, razumom dođe ovaj, jeli, u situaciju da poriče nešto od hadisa poslanika sa osam. Ja znam, jedne prilike, jedan profesor bio, nešto on pričao, ovaj, i za halifu, kad zvojica halifa pojavio, profesor rekao, ovaj, kad se zvojica halifa pojavi, onaj drugi koji se pojavio, njega treba ubiti. Kaže, molim, šta si rekao? Rekao, treba ga ubiti. Kaže, otkud ti to? Pa rekao, hadis poslanika, kod muslima u sahihu, i da zahare halifetani faktulu elahare minhuma. Ako se pojave dvojica halifa, ubite zadnjeg od njih. Dvojica halifa, ovaj, svaki kaže, ja sam dvojica halifa muslimana. Hilafet jedan i drugi, koji je bio prvi, on ostaje, onaj drugi. Kaže, men, kako si to kaj hadis daif? Dakle, šta je to? On nije rekao daif hadis, je kod muslima u sahihu, nije to daif hadis. Dobro, kaže, nije daif. Ali ja hoću, kaže, da razumijem hadis, da ga shvatim. Haj, molim te, shvati mi hadis. Haj mi ti shvati hadis. Poslanik sam kaže, kad se dvojica halifa pojave, ubijte drugog. Ili onoga koji se zadnji pojavio. Ili zadnji se proglasio halifom. Haj mi razumijem hadis, molim te, ja ne razumijem. To je toliko, to je teško razumijeti, moraš biti, ne znam, moraš proći škole i škole da razumiješ. Imaju hadisi za koje treba razumijevanje, to je tačno. Ima hadisi koji su jasni. A većina hadisa i ajeta u Kur'anu su jasni, ne trebaju nikakva pojašnjenja u smislu da čovjek može reći zašto se objavljeni, kako propisi finese, ali da ti to spoljašnje značenje koje je takvo okreneš u suprotno značenje, to znači ubij ga, znači ga posavjetuj ga da odustane od te ideje. Pa ne može, nije poslanik samo pričao ljudima nešto da mora iza zastora razumijevati. Nego stvari bile jasne, jasnim arapskim jezikom govorio i ljudi ga znači razumijevali. I tako je bio isto i hadis Džari. Ili koga? Sluškinja, kako smo kazali. Ima hadis kod imama Hakima da je Ibn Mesud prenosio od poslanika, sa osam da rekao, Hakim ocjenio ovaj hadis vjerodostojnim, iako su Hakimove ocjene upitne malo.
Kaže da je poslanik sam se rekao da je Kur'an objavljen sa sedam vrata, na sedam harfova. Kaže u njemu imamo zeđr, to je osuda, ili moglo biti zabrana. Imamo naredbu, imamo halal, imamo haram zabranu, imamo muhkem, imamo mutešabih, i nisam broj jedan, ovaj bio šesti, imamo emsal, a to su primjeri. A to su primjeri koji se navode. Kažu, pa su dozvolili dozvoljeno, zabranili zabranjeno, činili ono što je naređeno, ostavili ono što je zabranjeno i uzeli pouku iz primjera koji su navedeni. Radili su po jasnim ajetima, a vjerovali u koje? U nejasne ili u manje jasne. Pogledajte to, subhanallah. Evo, ovo vam je, ovaj hadis, ovo je menhaj života. Ohališ halal, ohramiš haram, radiš ono što ti je naređeno, ostaviš ono što ti je zabranjeno. Vjeruješ u ono što je jasno i radiš po tome, a vjeruješ ono što je nejasno, a ne možeš raditi po tome jer je šta? Nejasno. Ali opet, to vjerovanje nije znači šta? Nije to vjerovanje znači, jeli, prestalo. I zato je uzvišen i Allah žele vraćao nejasnim ajetima, iskušao određenu skupu ljudi, kao što je iskušao sa halalom i haramom. Halal, hoćeš li uzeti za halal i smatra ga halalom, i haram, hoćeš li ga ostaviti. E tako je iskušao i nejasnim ajetima koji su, jeli, došli u Kur'an. Pa neki kažu da su Allahova imena i svojstva od tog nejasnog dijela. Jel u redu? Allahova imena i svojstva da su šta? Od nejasnog dijela, da su to nejasni ajeti. Znači, kad imamo nekakvo svojstvo, Allahovo tebareke ve teala, to je šta? Nejasno svojstvo. Dobro. Slušajte me dobro. Kad kažemo Allahova ruka, ili Allahova, ne znam, Allahovo stopalo, ili Allahovo lice, ili se Allah izvisio iza darša, jesu li to jasni ajeti, hadisi, ili su nejasni? Jasni. Vi govorite jasni, ali kopkate u prsima, je tako? Znam, jer nisam, ja ne znam što je u prsima ljudi, ali osjetim to. Osjetim to. Vi kažete jasni, zato što smo mi kazali, šta? Da su imena i svojstva da ne uklapaju se nikako u područje nejasni, ni ajeta, ni hadisa. A jeste, ali Allahova ruka, jasno, ali je malo nejasno. Ne, mi kažemo, to su jasni ajeti, hadisi pod pitanju svojstava, ali je kakvoća nepoznata. Jel u redu? Ruka je ruka i to je završeno, to je jasno. Stopalo je stopalo i to je jasno, nema više priče. Dobro, kažu, u redu, stopalo. Gdje mi ga objasni? Kaj, ne mogu živjeti. Nemam hadisa i ajte da objasnim šta je. Ali se stopalo zna da je stopalo. I tu se zaustavi, neki kažu, ne, to je značenje pravo, kada se kaže da će uzvišeni Allah stavi svoje stopalo u džehennem. I da će se saviti džehennem i kazati kap tu kap, dosta je dosta. U redu. Uzvišeni Allah kaže, to stopalo kako je, kaže, to mi ne znamo šta je to Allah zna. Znači, ti vjeruješ samo u šta? U riječ. On vjeruje u riječ. Ne, mi ne vjerujemo samo u riječ. Mi vjerujemo i u riječ i u značenje, to, ali ne znamo kakvoću toga. Allah ima ruku. I ruka Allahova nije kao ljudska. I zna se šta je ruka, ali mi ne znamo šta njenu kakvoću. To je akide ahli sunata od džemata. A ne da samo vjeruje u nešto, vjeruje, ali ne zna u šta vjeruje. I onda kaže ne, to ovaj, Allah samo zna značenje toga. Ne, Allah zna samo kakvoću toga. A značenje znamo i mi. Kako ima Malik kada je upitan o istiva, izvisivanju znača. Kaže, istiva ma'alum. Kaže, istiva, uzvisivanje je poznato. Znaš šta je istiva? To se ne objašnjava. Wal kejfu međhul, ali je, kaže, kakvoća nepoznata. Kako se Allah izvisio iz znača? Ali ima Malik, kaže, šta? Izvisivanje je šta? Poznato. Kaže, el imanu bihi vađib, vjerovati u to izvišenje je obaveza, wasualu anhu bidah. A kaže, ispitivanje o tome je bidat. Ispitivanje o čemu? O kakvoći. Ne o tome, jel se lazi, jeste Allah se izvišio, ar-Rahmanu ala l'arši steva. Na sedam mjesta u Kur'anu uzvišen je Allah kaže, ar-Rahmanu ala l'arši steva. Allah se na iza darša milosti, vi se darša izvisio. Nije o tome bidat pitati. Jel se izvisio, jeste se izvisio, šta je dokaz, dokaz, ali gdje mi objasni kako, e to je šta? Bidat, jel to te ne može objasniti niko do poslanik. Znači, ako mu uzvišen je Allah dao na objavu, kako? A, ta je vid komunikacije prekinut, jel tako? I, braćo, kako se čovjek odmori, kako je rahatluk kad se zaustavi tako u tim okvirima? Nikakvi problema nije, ni po pitanju akide, ni po pitanju fika, ni po pitanju bilo čega. Zaustavio se kod granica,
Ali kad pređeš u granicu i upadeš u živo blato, tu su problemi, je li tako? E, nemoj zato ulaziti, znači ne izlazi, jer van okvira, ovdje ti je znači poligon, lijepo, asfaltiran, a izađi van toga, živo je blato. Razum, nerazum, filozofija, nefilozofija, i onda dovede čovjeka da poriče hadise poslanika, salzav, ili nešto dajeta, ili to nakarado tumači, što je znači musibet samo po sebi. Pa su, znači, imena i svojstva jasni ajeti i hadisi po pitanju toga, samo što mi ne znamo kako će, znači, Allahovi aze ođele svojstava. Kurejšije su porekle ime Allahovo, tebarktal ar-Rahman. I kaže uzvišeni Allah zađele u Kur'an, وَهُمْ يَكْفُرُونَ بِرْرَحْمَانِ. I oni su nevjernici u Rahmana. Ne vjeruju, znači, u, jer su, jer Ibn Đerir bilaži od Katade, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio zemenul Hudejbije, kada je bila ona primjera na Hudejbiji, da je došao i napisao je ovako na listu, kaže, ovo je ono na čemu se je dogovorio Muhammed Allahov poslanik. Kažu, Kurešije, kako kaže Allahov poslanik? Kaže, da znamo da si poslanik, kaže, a mi se borimo protiv tebe, kaže, mi bili nepravedni prema tebi. Mi da znamo da si ti poslanik, mi bili slijedili kakav poslanik, volim. Piši Muhammed ibn Abdillah. Ako hoćeš tako, piši Muhammed ibn Abdillah, ništa poslanik, izbaci to. Jer, kaže, mi ako potvrdimo da si ti poslanika, onda sami se potvrđuje da smo i nepravedni, da se borimo. Pa kažu, ashabi, hajmo se mi boriti protiv njih. Nema toga ništa, kakva primirja, nema tu primirja, hajmo samo borba, hajmo se mi boriti. Kaže, kad je poslanik sam, ne. Kaže, izbrište i napišite. Pa, znate, nije Alija htio brisati. Neću, kaže Allah poslanik. Ja neću izbrisati. Da ja svojom rukom izbrišem Resulullah, to ja ne brišem. Ja sam to napisao. Pa kaže, pokaži mi gdje je to. Pa je pokazao, pa je poslanik sam izbrisao. Jer kao ispada Alija da bi negirao šta je, da je poslanik sam. Hajmo se boriti, Allah poslanik. Ne, ne, kaže. Ostavite, idemo dalje. Kaže, dalje, pišite Bismillahirrahmanirrahim. Kaže, Kuresije, kaže, Rahman, kaže, ne znamo ko je to Rahman. Nikad čuo. Oni su govorili u džahiretu, Bismike Allahumma, u tvoje ime Allah. A nisu govorili u ime milostivom, Bismillahirrahmanirrahim. Neko, Bismike Allahumma. Pa, kažu, brište to. Kažu, sabi, Allahu posljedice, borite se. Samo se borite. Kažu, ne, kaže, izbrište, kaže, pišite, pišite kako oni žele. I došlo je Mujahida da isto, znači, na sličan način protumačio da su oni poricali, znači, govorili, ne znamo mi ko je Rahman, pa ćemo napisati pismika Allahumme, pa je napisano tako, pa je uzvišeni Allah objavio za uđel, uohom je kfurune bir Rahman, a oni su nevjernici u Rahman. I došao kod Ibnu Đerira od Ibnu Abasa, radijallahu ta'alahu, da je rekao da je poslanik sa osem dovio na seždi i da je govorio, ja Rahmanu, ja Rahim, o milostivi, o samilosni. Pa kad su čuli, mušici kažu, on misli, kaže, Muhammed misli da dovi jednom, da zove jednog, a on kaže, dovi dvojici. Ima dva Boga, jedan je Ar-Rahman, drugi je Ar-Rahim, pa dovi kaže dvojici. Pa je uzvišen, Allah te barake od tela objavio, kul idu Allahe, a idu Ar-Rahman, ejemma ted'u felehul esmaul husna. Kaže, zovite Allah, zovite milostivi, kako god da zvali, kaže, on ima lijepa milostiva imena. Ne, oni ni dvojica, nego on te barake od tela, jedan jedini, ima šta? Lijepa imena, svojstva, kako god da zoveš, znači ispravno. I on jel, ima svoja lijepa ovaj imena kojim ga trebaju njegovi robovi jeli dozivati. Ovo pitanje ima nekoliko mesela, mi smo prešli preko njih, govorili smo o njima, spomenut ćemo i samo ovako radi jeli, ovaj, formalnosti, ili što su napisana tu. Prvo je da čovjek, da je negacija imana onome ko poriče nešto od Allahovih imena ili svojstava. Drugo, tefsir ajeta i sura Ar-Rad, وَهُمْ يَكْفُرُونَ بِرْرَحْمَانِ, i oni ne vjeruju u milostivog. Treće, da se ne treba govoriti ono što sabesjednik ne razumije. Ne trebaš govoriti ono što sabesjednik ne razumije. Ko će im pojasniti ovo što sam rekao? Sabesjednik, tvoj, onaj, s kojim pričaš, kojim komuniciraš. Znači, ovdje on spominje u meselama. A mesele su šta? Skraćena forma čega? Predavanja. Mesele su skraćene, on je mesele. Znači, on u meselama spominje šta se može zaključiti iz argumenta koji su spomenuti. Pa je to ukratko šta? Predavanje. Između ostalog, autor u meselama kaže terku tahdisi bimala jefhamu esamije, da se ne govori sabesjedniku ono što ne razumije. Odakle smo to zaključili? Iz ajeta koji se ne jasno. Lijepo. Iz ajeta koji se ne jasno. Znači, ne treba čovjek govoriti ono što je
između razgovora Abasa i što je negirao se stresio. Braćo, to zaključujemo iz predaje Alije ibn Mesuda, koju smo spominjali u prošlom predavanju. Nećeš se nikada obratiti čovjeku jednim riječima koje on ne razumije da mu to nije fitnet. I kaže dalje Alija, hadithu nase kadre u kulihim etuhibbuna en yukezzeba Allahu wa rasuluhu, kaže, obraćajte se ljudima shodno njihovim razumima, bili voljeli da Allaha i poslanika ulažu utjeraju. To smo u prošlom predavanju spominjali. Ali 15 dana je dugo, jel da? Kroz 15 dana se svašta izdešava. Kad se one vijesti tamo pročitaš, ovaj, šta se dešava kroz 15 dana, potisne, jel tako, ovaj, potisne predavanje na marginu. Dobro. Ovdje on spomenuo i razlog zašto ne treba ljudima govoriti ono što ne razumiju. Jel tako? Dođete kod ljudima i pričate im, šta prvo im pričate o Allahovim svojstvima, kažete Allah ima ruku, Allah ima prste. Čovjek nikad ništa ne zna o znanju. I ti ga zbuniš sa tim. On to ne razumije. Treba ga pripremiti. Ne treba to sakriti. Ljude treba pružiti ispravno vjerovanje. Ali ispravno vjerovanje ima svoje šta? Stepene. Postepenost da dođeš do pitanja šta? Koja će čovjek jel? Znači, moramo znači čovjeka pripremiti za nešto. Pa ne treba govoriti čovjeku ono šta što neće moći razumjeti. Ili nekakva razilaženja među ulemom, neko od uleme nešto kazao, on ne shvata razilaženje, nakon toga to može biti odbojnost prema islamu. Ne, treba govoriti ono što ljudi razumiju i shvataju i da se ide, znači, tim nivom dok se može razumjeti. Znači, ovo sada što govorim, nemojte da neko meni kaže, dobro, ti nama pričaš nešto, mi to ovaj slabo. Ne, ovo što ja govorim, sve može razumjeti. Vi ovo lahko možete razumjeti, samo što je problem što vi puno slušate, malo pamtite. U tome je problem. A protivno, ovo se lahko može razumjeti. Ovo što ja pričam, ovaj, moj jezik ovaj nije nikakav jezik filo, ovdje sidi profesor bosanskog jezika, on mene svakoj rečenci popravio po tri puta. On je nikakav jezik, nekakav napredan, lepeza, nekakvi strani izraza koju ti ne možeš razumijevati, moraš imati riječnik i koristiti riječnik na predavanju. Nije tako, nego samo da čovjek šta pamti ono što je rečeno. Predaja Alije za koju smo govorili, nemojte ljudima, kaže, obraćajte se ljudima onim što razumiju. Bili ste voljeli da Allaha i poslanika sa osnovim ulažu, tjeraju. Zašto? Zato što čovjek kada ne zna nešto i ne razumije, ne shvata, njegov razum to ne može dobaciti toliko. Njegov domet je, ne znam, do pod brdo. Ne može preko brda. E moraš ga da ojača da može dobaciti preko brda. Znači moraš ga naučiti jeli, da shvata i da razumije. I ovdje spominje znači, razlog zašto da se to ne čini. Zato što bi šta moglo ljudi da poreknu nešto dajete od hadisa. Jeli? I na kraju riječ Ibn Abbasa u njegovom predanju jeli, da će ljudi biti uništeni i ovaj čovjek koji sav stresao, znači osuđujući znači, ono što je čuo, ne želeći znači da povjeruje, jeli, da povjeruje to. Allah ta'ala, namo sallallahu ala bina muhammed. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Ya Allah, Allahu ya Rabbi ya Allah.